Uz konstataciju da su prvi put uspjeli da okupe sve premijere zemalja Zapadnog Balkana, Evropski komesar za proširenje i susjedsku politiku Johannes Hahn poručuje u Sarajevu da zemlje našeg regiona ne smiju dozvoliti da prepreke ugroze njihov napredak ka Evropskoj uniji. Uvjerava da je Unija ozbiljna po pitanju integracije država Evropskog Balkana, ali poručuje da nas na tom putu ipak čeka još posla. Hahn je pozvao lidere regiona da ne propuste priliku za ostvarenje snažne međusobne saradnje i predložio formiranje zajedničkog tržišta kao osnove za pristupanje Evropskoj uniji. Carinska unija, bi tvrdi Hahn, mogla da obezbijedi čak 80.000 novih radnih mjesta. Samitu je prisustvovao i premijer Duško Marković, koji je rekao da Crna Gora ostaje posvećena članstvu u Evropskoj uniji i NATO-u. No Marković je poručio da je pažnja Unije ka Zapadnom Balkanu popustila. Da je evropska perspektiva regiona donekle zapela u administrativnom, odnosno formalističkom pristupu procesu proširenja, umjesto snažnog fokusiranja na magistralne, strateške odluke i umjesto nedvosmislene podrške proevropskim političkim snagama u državama Zapadnog Balkana. Marković je od Evropske unije zatražio ozbiljniji pristup. Stičem ponekad utisak kao da je prevladalo mišljenje da će proces proširenja odvijati makar i sporo i rutinski, bez obzira na turbulencije u samoj Evropskoj uniji, bez obzira na snažan upliv takozvane treće strane na Zapadni Balkan i konačno bez obzira na jačanje antievropskih snaga u našem regionu. Moje uvjerenje je da se Zapadni Balkan ne može pridruživati Evropskoj uniji ni sporo ni rutinski. Trenutni odnosi među nekim državama regiona daleko su od dobrih. Na to se ironično osvrnuo premijer Srbije. Lepo što ćemo mi da izađemo sa još jednom deklaracijom. Divne su nam fotografije, frizure su nam super, samo što čim se završi ili prođe današnji dan, opet ćemo da imamo svađe, sukobe i to će da bude najpopularnije u svim našim gradovima. Lideri koji su makar ovom prilikom bili složni usvojili su deklaraciju koja se odnosi na evropske integracije i put zemalja ka članstvu, a zaključak je da Evropa mora ostati na Balkanu i budno pratiti dešavanja. Sarajevo je zbog samita bilo pod jakom policijskom opsadom, dok je bezbjednost podignuta na najviši nivo. Sastanak je obezbjeđivalo više od 1000 policajaca, a prostor u kom su se odvijale aktivnosti bio je pokriven snajperima.